nekadašnji generalni direktor Galenike Nenad Ognjenović, zatim direktor Farmatrade Radoslav Sekulić, ali i jutro su uhapšeni Dragoljub Vučićević. Na listi su osuđenih, odnosno optuženih, u optužnici koje je podnelo specijalno tužilaštvo. Iza njih na toj listi nalazi se još 7 imena, njih 10 optuženi su da su oštetili Galeniku za 900 miliona dinara i uglavnom je to optužnica da su zloupotrebili službeni položaj i na taj način pribavili korist. Studio. Aleksandre, a kako je Vučićević uhapšen i koja je njegova uloga u ovoj aferi? Vučićević je jutro sleteo na beogradski aerodrom iz Beča. Na aerodromu Nikola Tesla policajci su ga odmah uhapsili i doveli u pritvor specijalnog suda. Pokušali su to da učine i u maju ove godine, kada su pokušali da ga pronađu na adresi na kojoj je prijavljen, međutim to nisu uspeli. Uspeli su tada da pronađu 8 osoba koje su tada privedene, a Vučićević je dakle sada tek među njima na listi ovoj koja je danas zvanično i optužena. A taj deo koji se odnosi na Vučićevića pre svega odnosi se na sklapanje ugovora Galenike sa Farmatradom Radoslava Sekulića. Velefarm, na čijem čelu je bio Vučićević, se tu pojavljuje kao posrednik uz proviziju 4%, ali i firma koja se zadužila kod AIK banke za 5 miliona evra da bi ovaj posao mogao da se obavi. Potom Velefarm taj novac nije mogao da vrati. Galenika je stajala kao garant, pa je onda Galenika na taj način oštećena za 5 miliona evra koje je morala da vrati u ime Velefarma za posao u kome je učestvovala. O Vučićeviću se takođe pisalo kao o čovjeku u bliskom SPS-u, ali kao i o čovjeku koji je svog sina zaposlio u Galenici, što ga na još jedan način dovodi u vezu sa ovom firmom. Studio.